U okviru izborne kampanje prezentiramo da politika može biti drugačija, da se može vratiti moral u politiku aktivnim, adekvatnim radom izabranih zvaničnika. Dokaz za to jeste, evo, Bos koji je u parlamentarnoj većini u Tuzli. Naš način djelovanja i zahtjevi koje sam postavili da bi bili dio parlamentarne većine rezultirao je apsolutnim jedinstvom rada izvršne zakonodavne vlasti, pozicije i opozicije. Dokaz djelovanja kvalitetnog, drugačijeg, jeste hiperaktivan rad vijeća i program, odnosno izvještaj o realizaciji programa rada za prošlu godinu. Od predviđene 83 tačke, kao što u ostalim parlamentima kada urade samo pola ili trećinu pokažu da su dobro radili, vijeće od 83 tačke realizovalo 622 materijala. Još 20% je radio kolegi vijeća, tačaka koje nisu došle na vijeće, koje smo sami uradili prije vijeća. Dakle, 10 puta više Tuzlansko vijeće radilo nego što je bilo predviđeno. Takav način djelovanja želimo prezentirati i prenijeti na ostale nivoje zakonodavne vlasti da način tuzlanskog djelovanja, tuzlanskog jedinstva u borbi za interese građana bude obaveza djelovanja svih izabranih zvaničnika na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini. Gospodine Janović, to je lokalni opštinski nivo, vi se kandidujete za sasvim drugi nivo. Odnos snaga u opštinskom vijeću i odnos snaga na nivou države su dva svijeta. Budete izabrani, sad ćete tamo konkretno da odradite šta je vaša platforma. To u vijeću, to su nespojive stvari. Zakonodavni nivo, lokalni nivo, interes građana nije isti, očekivanja nisu ista od države i od opštine. Načelniče, paliti sijalice, očisti kanale, ali to na nivou države ne ide, tamo se rade neki drugi kanali. Način djelovanja vlasti isti, bez obzira koja je bila lokalna ili viših nivoa. Bitno da izabrani zvaničnici daju maksimalan angažman, da budu korisni svakog trenutka, da iščitavaju materijale, da izmišljaju tačke kako da budu korisni. Bos svaku sjednicu ima 10-15 tačaka. Isti takav način djelovanja, ukoliko dobijemo adekvatnu podršku građana, bit će na višim nivoima vlasti. Nama nije bitno ko je sastavni dio vlasti, koga će građani dodatno izabrati. Natjerat ćemo ih da budu ovakvi kao što to pokazujemo opštinskom vijeću, a što građani mogu vidjeti prezentiranjem i na stranici Tuzla Ba, dakle zvaničnoj opštinskoj stranici gdje imamo prenos i sjednica cjelovit, i stenograma, i zaključaka, potpuno transparentnost rada. To mora biti obaveza svih izabranih zvaničnika, bez obzira gdje bili. Nema više izvlačenja, nerada, ljenosti, bježanja sa sjednica, manipulacija, trgovine ili bilo čega drugog. Moraju raditi onako kako mi smatramo treba biti u interesu građana i kako smo pokazali u dijelu gdje imamo priliku pokazati kako vlast može biti moralna. Kako komentirate ove džambo plakate po gradu, već su osvanuli, ima i bezbroj, uz narod, s narodom, pored naroda, svašta nešto tu ima, rastrašnost? Novac koji su u prethodnom mandatu neradom oduzeli od građana, sada koriste u izbornu kampanju. Evo, u brojne bilborde, plakate, zakupljene medijske prostore, pjevače, izborne koncerte, vozaju pristalice od jednog do drugog grada u autobusima kako i stvarili privid da im građani daju podršku. Praktično na onim izbornim koncertima nema niti jednog građana koji je došao da vidi šta prezentiraju kao program. Oni čak moraju ubeđivati svoje birače da glasaju za njih. Eto u kakvoj su situaciji, ali imaju novac. I na taj način pokušavaju ponovo stvoriti prevaru kod birača i ponovo uzeti vlast. Ako građani nasjednu na to, ako ne shvate da je to evidentna obmana svih ovih godina koja se dešavaju, koje su bile prethodne, kako su dobijali vlast, ako ne izađu na izbore, suprotstave se tim nemoralnim vladajućim strankama koji imaju ogroman birački aparat, koji imaju sa sobom vezane desetine hiljada birača interesno vezani za stranke, ukoliko građanin svoj glas ne suprotstavi toj biračkoj mašini, opet će vladati isti, onda nećemo moći ništa vratiti. Pričamo o nečemu što će biti bezizlazna situacija i u narednom periodu, ali moguće je sada na izborima svaki građanin koji izađe i suprotstavi svoj glas nemoralnim vladajućim strankama, on je time aktivno učestvovao u rušenju jednog glasa iz biračke mašine tih stranaka, a 60% ljudi ne glasa na izborima. Dakle, ovi koji ne izlaze su jači od svih političkih stranaka u Bosni i Hercegovini.